regiona, a najviše iz Hrvatske. U Srbiji Agrokor preko Merkatora posjeduje trgovinske lance Ideja i Roda, kao i kompanije Frikom, Dijamant, Nivela i Kikinski Mlin. Radio Beograd 1, slušate vesti. Završetak policijske istrage ubistva dopisnika večernjih novosti iz Jagodine Milana Pantića nagovestio je da će počinioci i nalogodavci tog zločina konačno biti kažnjeni. Činjenica da će se predmetom baviti tužilaštvo u Jagodini, a ne tužilaštvo za organizovani kriminal, dovodi u sumnju kvalitetu optužnice i brzinu rešavanja tog slučaja. Pripremila Sandra Cvijanović. U obimnom izveštaju dostavljenom tužilaštvu